kako će ti bolan biti dosadno? Idi hodaj, idi šetaj, idi posmatraj, idi piši, idi čitaj, idi gledaj nešto pametno, korisno. Kako će ti biti bolan dosadno? Daj nešto, zanimaj se nečim. Vakul i'melu, feseyarallahu amelekum. Kad imate, evo ide recesija svjetska, plaho se nešto dešava u svijetu, mimo Japana i ti zemljotresa koje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem nagovijestio, len takume sa hatta tukthira zalazil, neće nastupiti sudnji dan dok ne bude puno zemljotresa. Wa arsalna alejhim rihan sarsaran fi ayamin nahisatin, kaže Allah dželle šanu, kako uništavao ranije narode i kako ih uništavao. Pa nije slao armiju meleka od ozgor s nebes, nije, nego ih Allah uništavao tako. Kaže: "Wa minhum man khasafna bihi al-ard", kaže, neke smo uništili tako što se zemlja malo tresla ispod njih. Zemljotresom ih Allah uništio. "Wa minhum man aghraqna", neke Allah uništio tsunamijem. Allah kaže da je neke civilizacije jake i moćne uništio tako. Neke Allah dželle šanu uništio glasom. Postoji različita objašnjenja da je to glas vulkanske erupcije i tako dalje i tako dalje. Dakle, to su Allahu dželle šanu išareti, pa u kontekstu toga govori se puno o toj recesiji, ali samo jedan mali primjer. Sve skuplja, u Bosni tam divljaju cijene, da Bog sačuva. Brašno. Zamislite da je ovo sve puno brašna, a mi svi gladni. Hoćemo se mi najesti tog brašna? Pa nećemo, ba. Ne može se ni brašna najesti. Ne može. Nek moraš biti čestit, ili mora naravno u nas Hanuma, mi to Hanumama tu dužnost svećanu predajemo, da ona bude česta pa da zamijesi, da zakuha, da ono nadođe tijesto i da tek onda da ga ispeče i da ga jediš. Neće bola ni hljeb se sam napraviti. Znaš, ali mi bi nekako sve, znaš, u Bosni je ta, otprilike, takav mentalitet, valjda ima taj mentalitet, da ljudi nekako navikli na tu humanitarnu pomoć, pa sve to ne bilo nešto se završilo samo od sebe. Pa kaže Allah, radite, pa će Allah vaš trud vidjeti. Koji trud? Bilo koji. Šta god uradite na Božijem putu, Allah će to vidjeti. Njegov melek će to zapisat. Fesera Allahu amelekum wa rasuluh. Dakle, i vidjet će to djelo poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Imaju različita tumačenja šta znači i kako će poslanik sallallahu alaihi wa sallam vidjeti djela naša, ali ispravno je da će naša djela biti upoređena sa sunnetom poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Da li smo to učinili, dakle, suprotno njegovom sunnetu ili nismo. Wal mu'minun, i vidjet će vaša djela ko? Vjernici. Vjernici. Neće vidjet nevjernici, često put. Neka će i nevjernici vidjet. Ali vjernici, ovdje Allah u stvari eksplicite traži od vjernika da jedne druge pomažu. Kad god čujete neki hajrat, da se radi, da se gradi, da nešto, pošalji za taj hajrat, makar nek se ljudi osvježi. Ako ne može nešto drugo poslati. Pravi se negdje džamija tamo u vašem kraju u Bosni ili bilo gdje drugo, pa jednu ciglu, ja to kažem i u Zenci našoj, jednu ciglu, ako znam da ima neka džamija da se pravi, ja ću poslati jednu ciglu. Ne, ako ne mogu više, daj jednu ciglu, dvije cigle, koliko mogu da učestvujem u tom hajru. I to je znači obaveza svih nas. Vjernici moraju jedne druge pomagati. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, metalul mu'minine, primjer vjernika, fi tawadduhim, u njihovoj međusobnoj ljubavi, wa tarahumihim, i njihovoj samilosti, ke metalil bunjanu, znači kao primjer jedne zgrade, vidite ove sad prste, je šuddu ba'duhu ba'da. Oni jačaju jedni drugi. A ne danas, pazite, to sve se čini sam da hajmo mi raskidat te veze. Hajmo mi pokidat vjernike. Hajmo ih iscijepkat. To je u stvari dio Allahove dželle šanuhu kazni.